Pijanista Andreja Preger slavi 102. rođendan. Andreja Preger, rođen je u Pečuju, svoj prvi javni nastup održao je kada mu je bilo 8 godina. Sa 18 odlazi u Leipzig na konzervatorijum, a godinu dana kasnije iz porodičnih razloga vraća se u Zagreb, gde upisuje muzičku akademiju u klasi Antonije Geiger-Einhorn. Istovremeno upisuje i završava i pravni fakultet. Na svojim solističkim koncertima u zemlji i inostranstvu Preger je izveo široki repertoar dela Bacha, Mozarta, Beethovena, Chopina, Brahmsa, Griega, Debussija i Ravela. Sa kolegama Aleksandrom Pavlovićem i Viktorom Jakovičićem osnovao je renomirani beogradski trio koji je tokom 4. veka postojanja izveo niz značajnih dela kamerne muzike. Andreja Preger nastupao je sa domaćim umetnicima Petrom Toškovim, Aleksandrom Pavlovićem, Brankom Pajevićem, Jovanom Kolundžijom, Ksenijom Janković i Stefanom Milenkovićem. Sarađivao i sa strancima, među njima su Andre Navara, Henrich Schering, Leonid Kogan, Daniel Šafran, Vaša Pšihoda, Pierre Fournier, Ruđero Ricci, Jean-Pierre Rampal i Janoš Štarker. Tokom pedagoškog rada na muzičkim akademijama u Beogradu i Novom Sadu Preger je izveo oko 60 diplomaca. Napisao je knjigu Chopin, osnovao je hor i zabavni orkestar Radio Beograda, jedan je od osnivača Udruženja muzičkih umetnika Srbije i prvi posleratni dirigent hora Srpskog jevrejskog pevačkog društva, hor Braće Baruh.